upravo na gradskom vijeću je stečen osnovni uslov, preduslov da bismo krenuli u realizaciju otvaranja našeg novog vrtića u novom naselju, u naselju Solna, ono se zove Zvjezdica. Dakle, to nam je proceduralno prvi korak za registraciju poslovne jedinice i sve potrebne formalne uslove kako bismo zapravo i krenuli od 1. septembra, obzirom da smo mi u našem oglasu za upis oglasili vrtić Zvjezdicu, kako bismo imali dovoljan broj zainteresovanih i da vidimo u kojem pravcu to zapravo ide, ali evo, u odnosu na ove današnje aktivnosti i sve druge koje mi uporedo provodimo, tehničke prirode, nabavke namještaja, didaktike i opreme, planirano je od 1. septembra da vrtić Zvjezdica krene sa radom.